Akcija prolećnog uklanjanja kabastog otpada po mesnim zajednicama na teritoriji grada Novog Sada, a koju organizuje javno komunalno preduzeće Čistoća, počela je početkom marta i trajeće do kraja maja. Kada je reč o ovonedeljnom rasporedu, kontejneri za pomenuti otpad biće postavljeni u mesnoj zajednici 7. juli, danas i sutra, na uglu ulica Tone Hadžića i braće Grulović, u ulici Miša Dimitrijevića 8, na uglu Antona Čehova i Doža Đerića i u Ljermentovoj ispred broja 10. U sredu i četvrtak, 20. i 21. marta, na red dolazi mesna zajednica Nikola Tesla i to u Subotičkoj ulici, preko puta broja 26, na uglu Neymarove i Koste Abraševića, u ulici Adi Andreja između broja 25 i 27, kao i na slobodnoj površini na uglu ulice Gari Karolja i Bulevara Evrope. Za vikend, u subotu i nedelju, odnosno 22. i 23. marta, kontejneri će biti postavljeni na području mesne zajednice Bratstvo Teleb, na uglu Sente Tekelijeve i Čirila i Metodija, na uglu Varga Đule i Petefi Šandora, na uglu Jovana Popovića i Ilirske, kao i u Banijskoj ulici kod trafostanice.